čovjeka iz... Da. Nikad čuo. Nemate nikakve informacije, nisu došle službeno do nas. On je kupio te dionice. Mislim, sada se raspravlja o tome je li on zaista investitor ili njegova imovina za leđima ili je on paravan. Stvarno ne znam, stvarno ne znam. Za mene je bitno da ta Fortenova postavi raditi. Nakon svega što smo gledali od 2017. neke vrste legalne otimačine te kompanije, neke su zadovoljni time jer su i plaćeni dugovi, mnogi nisu jer nisu plaćeni dugove koji su imali prema Fortenovi. Hvala Bogu, konzultanti su se naplatili s 900 milijuna kuna. Toga je novac. To je novac koji je ono otet. Tu je bilo puno prijatelja i poznatih, to je tako. Što to više nije jasno. Izvješće SOA je došlo danas na odbor za nacionalnu sigurnost i unutarnju politiku. Pretpostavljam da ste upoznati s njim. A ima li u tom izvješću